Priboj je bio i ostao grad sporta, a posebno grad futbala. Ime ovog grada i nekadašnjeg pribojskog privrednog giganta FAP-a pronosile su generacije i generacije futbalskih majstora igre, a mnogi su stigli do dresa sa državnim grbom ili do najvećih evropskih klubova. Posljednje dve sezone pribojski kamionđije tavore u zoni, pa je želja futbalskih poslanika, ljubitelja futbalske bombomare, grada da se FAP vrati u srpsko-ligaško društvo gde mu je objektivno mjesto. U tom kontekstu ovih dana izabrana je i nova uprava, pa će fudbalski klub FAP predvoditi bivši fudbaler, mladi i agilni sportski radnik, dete ovog kluba, Jovica Vasilić. A da je lokalna samouprava želi istinski da pomogne da se u Priboju igra kvalitetniji ligaški fudbal, pokazali su današnjim prijemom novoizabranog vodstva od strane predsjednika opštine Lazara Rvovića i narodnog poslanika Krste Janjuševića. Svi se slažu. FAP je u gradu na Limu, futbolskom zimče i svi moramo dati svoj doprinos za novu istinsku priču u našem gradu. Plan je da se oforme sve selekcije, da se stabilizuje prvi tim, da se zadrže pribojska deca, da se u klub vrate aktivni igrači, da za vrijeme utakmica tribine budu pune kao nekada, a da posle utakmice glavnom ulicom u Novom Priboju teče reka futbolskih zaljubljenika. Lokalna samouprava sa predsjednikom Lazarom Rvovićem i narodnim poslanikom Krstom Janjuševićem koji su se uključili, bez njih ne bi ništa mogli da ovo da radimo, da nisu oni tu. Mi smo tu da sve obezbedimo fudbalerima, a oni da pokažu na terenu da to stvarno imaju našu podršku, da pokažu da vrede i da uđemo u veći rang. Opština će sa svoje strane pomoći u finansijskoj stabilizaciji kluba, uporedo se radi na poboljšanju fudbalske infrastrukture, izgradnje novog fudbalskog terena na Uvcu i natkrivanju tribina na postojećem gradskom stadionu. Danas smo došli da prve korake napravimo, da pogledamo ovu parcelu, da vidimo da napravimo pomoćni teren, jer fudbalskom klubu FAP treba pomoćni teren da bi trenirali prvi tim i omladinske selekcije. Posla je puno, obaveza također. Plan je da se ide korak po korak, strpljivo, ali uporno, jer ako verujete u svoje ciljeve, oni će biti i ostvareni. Moje neke viđenje budućnosti da vratimo fudbalski klub do mjesto i da uđemo u veći rang. Hoću da naglasim da postoji i mogućnost da odmah preskočimo rang, jer je jedinstvo iz UBA ušlo u veći rang, ostalo jedno upražnjeno mjesto. Sljedeće nedelje ima otvoren tender koji je danas javno raspisan. I tu imamo mogućnosti, tu su ljudi koji rade na tome, koji se bave sa tim. Naše je da se spremamo, ako se desi Srpska liga, to bi bilo za Priboj idealno, tome težimo, tome hoćemo da radimo. A da li će kamionđije već u sljedećoj sezoni, ove jeseni, igrati u višem rangu, znači se tokom sljedeće sedmice. I bez obzira na epilog, jedno je sigurno. Rukavi se moraju zasukati, rada i samo rada treba će dosta, podrška neće izostati, a onda to sve garantuje novu fudbalsku priču na obalama Lima i povratak pribojskog fudbala na mjesto kojemu objektivno i pripada.